11. aprila Odbor za politički sistem, pravosuđe i upravu saslušat će funkcionere pravosuđa nadležne za postupanje po krivičnoj prijavi koju je zbog ukidanja zabrane ulaska u Crnu Goru Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću 2020. godinu kasnije podnijelo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Postupajućeg tužioca u osnovnom tužilaštvu, to je bio tužilac Radonjić, tadašnjeg rukovodioca osnovnog državnog tužilaštva, to je Nikola Boričić, sadašnjeg rukovodioca osnovnog državnog tužilaštva, to je gospodin Milanović, da pozovemo predstavnika ministra ili predstavnika MUP-a, pošto je MUP podnio krivičnu prijavu koja je kružila kroz ove pravosudne organe, postupajućeg tužioca. Na sjednici odbora kojoj nisu prisustvovali poslanici opozicije, predloženo je da se saslušaju i bivši glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić, kao i bivši pomoćnik direktora uprave policije Zoran Lazović, ali je predsjednik odbora Momo Koprivica konstatovao da to više nisu javni funkcioneri, te da nemaju obavezu da se pojave pred ovim skupštinskim tijelom. Branko Radulović iz Pokreta za promjene, koji je sjednici prisustvovao u svojstvu zainteresovanog poslanika, osvrnuo se na aktuelna hapšenja policijskih funkcionera. Konstatacija sadašnjeg ministra unutrašnjih poslova da postoje stotinu kriminalaca u policiji koji su dio kriminalne organizacije koju nose uniformu policiji koji su na vrhu je zaprepašćujući. To je nešto što je naše faktičko stanje. Radulović je predložio da Odbor za politički sistem ovim povodom održi zajedničku sjednicu sa Odborom za bezbjednost i odbranu, što je podržao njegov koalicioni kolega Predrag Bulatović iz DF-a, ali je Koprivica ocijenio da bi za zakazivanje te sjednice trebalo više vremena, ističući da se na saslušanje predstavnika pravosuđa pred matičnim odborom već dovoljno dugo čeka. Ova tema je planirana poodavno u programu rada ovog odbora. Od poodavno postoji opstrukcija, očigledno da ovo pitanje dođe na dnevni red, tako da trenutak kad je to planirano i sada su bitno različiti, rekao bih, i dramatično različiti. Mislim da možemo ovaj prvi korak da napravimo, da organizujemo ovaj sjednicu cijeneći punu opravdanost i ove inicijative za zajedničkom sjednicom, i da sa druge strane pokušamo da ostvarimo jednu konkretnu inicijativu, a to je ovaj slučaj zloupotrebe državnih institucija, o čemu svjedočimo kad su u pitanju i dostave Europola. Dragan Bojović iz DNP-a kazao je da je kao zamjenik predsjednika u Odboru za antikorupciju od poslanika dobio inicijativu da se organizuje saslušanje rukovodilaca jedinice za antikorupciju u upravi policije. Predložio je da odbori za politički sistem i antikorupciju održe zajedničku sjednicu na kojoj bi se, pored umješanosti policijskih funkcionera u kriminal, govorilo i o torturi uhapšenih, što je Koprivica odobrio. Članovi Odbora za politički sistem saglasili su se i da naredne sedmice održe sjednicu povodom izbora tri člana sudskog savjeta.